Pogoršanjem odnosa u regionu već danima se bave i politički analitičari. I to ne samo kod nas, već i u svijetu. Američki ekspert za Balkan Steven Mayer izjavio je za Srpsku novinsku agenciju da je Republika Srpska u pravu kada upozorava da Dejtonski sporazum nije predvidio pravosuđe na nivou BiH i da Srpska ima pravo da se o tome odredi na referendumu. Mayer smatra da debata o referendumu u Srpskoj predstavlja preuzimanje odgovornosti, što je veliki korak naprijed. Pravosudni sistem centralne vlasti je, kako kaže, disfunkcionalan i veoma neefikasan. Predsjednik Srpske Milorad Dodik, vlada i većina u parlamentu žele da lociraju pravosudnu odgovornost koja se tiče naroda Srpske, zbog čega je referendum veoma važan, a njegovo sprovođenje legalno ističe američki ekspert za Balkan. To i argumentuje. U Ustavu BiH stoji da će sve funkcije vlasti i ovlaštenja koje nisu izričito dodijeljene institucijama BiH biti u nadležnosti entiteta. To znači da ne postoji ustavna zabrana kada je riječ o održavanju referenduma u entitetima. U stvari, čini se sasvim jasno da član 3 podržava entitetsku kontrolu pravosudnih funkcija tvrdnjom da je odgovornost entiteta da obezbedi bezbjednu i sigurnu atmosferu održavanja civilnih agencija za sprovođenje zakona. U demokratskim društvima civilne agencije za sprovođenje zakona uključuju više od policije. One uključuju cijeli pravni sistem. Visok stepen miješanja sa strane razlog je više za održavanje referenduma, smatra Mayer. Strani pritisci, kažu, nisu ništa novo, ali 20 godina nakon rata i potpisivanja Dejtona, spoljno mišljenje o nečemu što bi trebalo da bude potpuno unutrašnja stvar u BiH, nažalost, i dalje preovladava. U vrijeme glasanja nekoliko zapadnih ambasadora pojavilo se u Banja Luci da izvrši pritisak na parlament da promijeni svoj kurs i odbaci zahtjev za odobrenje referenduma. U svojim komentarima bio istaknuti britanski ambasador Edward Ferguson, koji je osudio referendumski postupak. Republika Srpska godinama izložena selektivnoj pravdi koju dijele pravosudne institucije u Sarajevu, a okidač za raspisivanje referenduma bilo je puštanje ratnog komandanta muslimanskih snaga Nasera Orića. Filozof i pisac Daniel Schiffer za istu agenciju je izjavio da bi pravična rezolucija UN o Srebrenici trebalo da osudi ratne zločine koje su trupe počinile upravo pod Orićevom komandom. Obilazio sam uništena sela oko Srebrenice i svojim očima vidio posljedice ovih strahota. Suprotno tome, Haški tribunal je tog istog Orića oslobodio odgovornosti. Zato podržavam ruski veto na britansku rezoluciju. Podržava ga i direktor Ruskog instituta za strateška istraživanja Leonid Rešetnjikov. On smatra da ne postoji cijena za uloženi veto Rusije na rezoluciju Britanije i ocijenio pritisak Zapada na Srbiju i srpski narod će se povećavati. Za nas je to bilo principijelno pitanje. Mi branimo interese srpskog naroda do one granice do koje ih srpski narod sam brani. Ako ih ne bude branio, to nećemo raditi ni mi. Zapad se neće smiriti sve dok Srbi budu pokazivali makar mali element samostalnosti. Mnogo zavisi od naroda Republike Srpske, kaže Rešetnjikov za Beogradske večernje novosti. Ako bude čvrsto branio svoju poziciju, niko to neće moći da slomi, jer je BiH stvorena kao, kako kaže, čudna bogalj država sa ugrađenom minom u svoje postojanje.